Priliku za prijem kod gradonačelnika atletičari su iskoristili da naglase značaj vrhunskog sporta. Vanja Spajić i Marko Šuković ove godine u Trebinje su donijeli najznačajnije medalje i oborene rekorde. Samim tim se nadaju da zaslužuju veću podršku. Protekli vikend sam postala sam prvakinja Bosne i Hercegovine po sedmi put i oborila sam državni rekord Bosne i Hercegovine u bacanju koplja sa 53,5 metra. Ja mislim da je sedmi put, tako da jako mi je drago zbog toga i želim da na sljedećem takmičenju, koje nadam se da će se održati, to je Balkansko prvenstvo u Rumuniji, želim da postignem još bolji rezultat, jer to sam na treninzima pokazala da vrijedim za još veće daljine i stvarno se tome nadam, iako ova godina je bila veoma neizvjesna i sa koronom nisam ni očekivala da ću imati takmičenje. Ja sam stvarno zahvalna da sam takmičila i dokazala da vrijedim. Što se tiče našeg kluba, Atletski klub Trebinje ove godine prvi put nastupio na seniorskom prvenstvu i ostvarili smo uspeh, najviše zahvaljujući talentu mladoga Marka Šukovića, koji se iskazao i na ranijim takmičenjima, i smatramo da treba da ga podržimo kao klub i grad kao grad, da bi nastavio sa uspjesima u daljoj karijeri. Gradska uprava posredstvom sportskog društva Leotar omogućit će Vanji Spajić daleko kvalitetnije koplje, a Marku Šukoviću bit će obezbeđeni bolji uslovi za skok u vis, prije svega strunjača koju do sada nije imao. Osim ovoga, iz gradske uprave se nadaju da će dva atletska kluba u budućnosti međusobno bolje sarađivati. Znamo da smo u prethodnom periodu nabavili određenu opremu, odnosno svu neophodnu opremu za atletiku, i da je urađen atletski stadion. Činjenica je da imamo određenih poteškoća vezano za opremu za koji klub kad koda koristi, tako da smo i danas otklonili i tu nedoumicu, jednostavno dogovorili smo termine, dogovorili smo mjesto gdje oprema treba da stoji, i naravno ono nešto što je, da kažem, na neki način bilo problematično vezano za bacanje koplja, da li može da se baca na stadionu koji je pokriven sistemom za navodnjavanje, da li će doći do određenih oštećenja. Danas smo dogovorili da zajedno, znači svi, i jedan i drugi klub sa nadležnima iz Trebinje sporta, dogovore koje je to mjesto gdje se može bacati, tako da ne treba, da kažem, da sumnjate u ljude, pogotovo koji imaju dobre rezultate, koji su, evo, kao što je i Vanja prvak Bosne i Hercegovine, da će doći do nekih oštećenja nekim neprofesionalnim korištenjem. Čak što više, to sigurno ljudi koji se profesionalno bave sa tim dokazuju to rezultatima, tako da je činjenica da smo danas dogovorili da se na bilo koji način iznađe rješenje za bacanje koplja u Trebinju. Na današnjem prijemu kod gradonačelnika bile su uspješne atletičarke iz seniorske selekcije Leotara, Emilija Kušić i Dijana Kovač.